Vlada je donijela odluku o raspisivanju novog tendera za izgradnju bolnice Kasindo. U resornom ministarstvu ističu da je komisija za žalbe odlučila da poništi tender uz obrazloženje da oba ponuđača nisu imala potpunu dokumentaciju. A u istočnom Sarajevu osvanuli su bilbordi sa porukom da je SDS odgovoran za rušenje tendera za izgradnju nove bolnice. Na bilbordima je napisano da je predsjednica Komisije za žalbe Jelena Gotovac iz SDS-a poništila tender po nalogu stranačkih kolega, delegata u Domu naroda BiH Darka Babalja i načelnika Istočne Ilidže Marinka Božovića. Svaki put kada vi i vaše dijete ne budete imali gdje da se liječite, sjetite se ova tri imena, navedeno je na bilbordu. U SDS-u bilborde su nazvali zlonamjernim, tendencioznim. Traže da budu uklonjeni. Ja se pitam zašto nisu ovako javno izašli pred kamere i rekli odakle im ta saznanja o kojima pričaju i što su napisali, nego su se sakrili iza bilborda. Ovo je sramno vid borbe i nismo uplašeni. Čak šta više, ćemo i tekako se baviti sa njima u narednom periodu. Iz SNSD-a odgovaraju da ne znaju ko je autor bilborda, a da su oni to uradili, sigurno bi se potpisali. Načelnik Istočnog Novog Sarajeva Ljubiša Ćosić naložio je komunalnoj policiji da ukloni bilborde. Te stvari ne vode ka određenoj vrsti političke kulture i političkog dijaloga, ali u svakom slučaju svaka reakcija i reakcija koja je brza od onih koji su prozvani dovodi nas u situaciju da sumnjamo da i određeni ljudi imaju veze sa svim onim što piše na bilbordima. Oronula zgrada, hladne prostorije, računi električne energije veći čak 7 puta od prosječnih, realno su bolnice Kasindo. Direktor bolnice razočaran je što je početak izgradnje blokiran, jer trpe pacijenti. Nije im jasno zašto je žalba razmatrana čak 3 mjeseca, da bi nakon toga poništili tender. Nama je vrlo žao što ovaj tender nije uspješno završen, pa bi možda početkom ove građevinske sezone počeli da niču temelji i zgrada koju 20 godina čekamo. Komisija za žalbe smatrala je da nije bilo potpune koordinacije u konzorcijumu i da ponuđači nisu stavljeni u ravnopravan položaj kada je riječ o medicinskoj opremi, zbog čega je tender poništen zbog nedostatka tenderske dokumentacije. U resornom ministarstvu poručuju da su se držali zakona o lijekovima i medicinskim sredstvima. Gdje je predviđeno da se sve što se koristi mora ima saglasnost Agencije za lijekove. Međutim, komisija za žalbe misli da smo na taj način stavili u neravnopravan položaj i to je bio razlog zašto je poništena tenderska dokumentacija. Ministar kaže da će odluku komisije još analizirati jer kvalifikovani stručnjaci iz javnih nabavki smatraju da njihovo obrazloženje nije validno. Podsjećamo, nakon što je Ministarstvo za izgradnju bolnice izabralo beogradsku firmu Millennium Team, iako je njihova ponuda bila za 11 miliona maraka veća od one u građevinskom preduzeću Krajina, uložili su žalbu. U ministarstvu ističu da je komisija za žalbe potvrdila njihovu procjenu, jer je odbacila pritužbe Krajine i utvrdila da nisu zadovoljili ni jedan kriterijum da bi prošli kao izvođač radova. Da smo imali pravo zato što nisu odgovorni ni u pogledu površine izgrađene u posljednjim godinama, ni u površini vrijednosti objekata koje su gradili. Mislim da je bio još problem i bankarska garancija i još neke druge stvari. Iz resornog ministarstva poručuju da je vlada čvrsto opredjeljena da građani iz Sarajevsko-Romanijske regije što prije dobiju novi bolnički kompleks, koji će pacijentima obezbijediti kvalitetniju zdravstvenu zaštitu, a zdravstvenim radnicima bolje uslove rada. Vlada je zato i usvojila odluku o raspisivanju novog međunarodnog tendera, a kompletna procedura trebala bi da bude završena u naredna 3 do 4 mjeseca.